Higijenska epidemiološka situacija na području Tuzlanskog kantona i dalje je stabilna, tvrde na Univerzitetsko-kliničkom centru Tuzla. Sa simptomima gripe u ovoj ustanovi do sada je zbrinut 31 pacijent. Trenutno imamo 12 pacijenata. U toku jučerašnjeg dana iz Brškog je transportovan pacijent sa dijagnostikovanom gripom i on se nalazi na odjelu intenzivne njege. Intubirane, dakle, koristi mehaničku ventilaciju i to je trenutno najteži pacijent. Dvije osobe koje su juče preminule bili su hronični bolesnici kojima je gripa dodatno pogoršala zdravstveno stanje. Mi to zovemo komorbiditeti, to je stanje poslije infarkta i multipla skleroza, odnosno epilepsija. Dva pacijenta su, znači, egzitirala proteklih dana. Stadij gripe kod njih je bio, dakle, takav da je došlo do pogoršanja tih hroničnih bolesti i oni, nažalost, nisu preživjeli. U Tuzlanskom kantonu nema zaraženih koronavirusom, ističu na UKC-u Tuzla. Preventivne mjere već su poduzete uz pomoć Zavoda za javno zdravstvo Federacije BiH. A što se tiče koronavirusa, dakle, definitivno nemamo takvih podataka, nemamo ni takvih pacijenata. U toku je, dakle, korespondencija sa Federalnim ministarstvom zdravlja i Zavodom za javno zdravstvo Federacije koji daje precizne upute u smislu rane detekcije i tretmana takvih pacijenata. Iz preventivnih razloga posjete bolnicama na UKC-u Tuzla još uvijek su zabranjene. Iz ove ustanove najavljuju pravovremeno i kontinuirano informisanje građana. Građane pozivaju na strpljenje i saradnju.